Krajem godine na raznim svečanostima i istorijski važnim datumima dolaze do izražaja sposobnosti i aktivnosti Vojske Republike Srbije. Prethodni period karakterisalo je učešće pripadnika Vojske Srbije, pripadnika Kopnene vojske, a samim tim i naše jedinice 1. brigade i 11. pešadijskog bataljona na brojnim aktivnostima. U okviru zadataka prve misije, odnosno priprema za odbranu zemlje od oružanog ugrožavanja, mi sprovodimo konstantno aktivnosti obuke i naši pripadnici učestvovali su na velikim vežbama koje su održane ove godine, istakao bih munjeviti udar koja je realizovana na nivou cele vojske, ali takođe bih istakao i vežbu TISA sa pripadnicima rečne flotile koja je organizovana i izvedena vrlo uspešno na nivou 1. brigade kopnene vojske. Pored toga, aktivnosti konkretno našeg bataljona vezano za obuku, pored gađanja, taktičkih vežbi i zadataka koje smo samostalno izvodili, želeo bih i da istaknem aktivnosti međunarodne vojne saradnje, tako da je posebno za nas značajna vežba Komšije 21 koja se tradicionalno održava sa pripadnicima oružanih snaga Mađarske i oružanih snaga Nacionalne garde Ohaja iz Sjedinjenih Američkih Država. Pored ovih aktivnosti koje su vezane direktno za naš vojnički posao, jedinice Vojske Srbije i mi iz 11. pešadijskog bataljona i 1. brigade, učestvovali smo i u određenim aktivnostima pomoći civilnim vlastima u suprotstavljanju nevojnim oblicima ugrožavanja bezbednosti. Nešto manje ove godine u odnosu na 2020. ali smo bili prisutni na zadacima suzbijanja pandemije COVID-19 koja je i dalje aktuelna u smislu pomoći vezano za infrastrukturu, vezano za ustupanje šatora, vezano za obezbeđenje vakcinacionih punktova i vrlo nam je veliko zadovoljstvo kada god možemo da sarađujemo sa civilnim strukturama i da budemo viđeni među našim građanima. Što se tiče aktivnosti koje nam slede, nas i naredne godine očekuju aktivnosti obuke, ali ovaj razgovor sa vama je idealna prilika da pozovem vaše gledaoce i vaše sugrađane, da svi oni koji ispunjavaju uslova, to su lica koja su mlađa od 30 godina i služili vojni rok sa oružjem, da mogu uvek da se prijave da nađu svoje zaposlenje kao profesionalni vojnici, bez obzira da li su muškog ili ženskog pola. A takođe, ostala lica koja su uvedena u vojnu evidenciju, da se prijave na dobrovoljno služenje vojnog roka i da iskuse vojnički život i da stvore sebi priliku da sutra odaberu da se bave vojničkim zanimanjem. 15. decembra planiran je povratak naših vojnika koji se nalaze na službenoj dužnosti u Libanu, među kojima je i šestorica Zrenjaninaca. Isto tako, uvek je otvoren poziv za one koje privlači vojna profesija.